Dakle, zajednički možemo da konstatujemo da smo uspeli da unapredimo kvalitet naučnog rada, ali i naš ukupan privredni, finansijski prostor koji nam daje garanciju da ćemo i narednih godina s pravom raditi na realizaciji jednog važnog dokumenta, a to je plan razvoja autonomne pokrajine Vojvodine do 2030. godine. U ovom planu, uvažene koleginice i kolege, pored drugih ekonomskih, zdravstvenih, nekih drugih standarda, uspostavljeni su i određeni standardi visokog obrazovanja i naučno-istraživačke delatnosti. Mi ćemo takođe kroz jedan dokument koji se odnosi na program razvoja visokog obrazovanja i naučno-istraživačke delatnosti podcrtati nekoliko vrlo važnih odrednica. Jedna od njih je da je visoko obrazovanje dostupno. Dakle, ono mora biti zaista nešto što je standard savremenog čoveka. Ono što je nekada bilo osnovno i srednje, danas mora da bude visoko obrazovanje. To podrazumeva celoživotno obrazovanje, naravno podrazumeva da damo svoj doprinos što manjem odlasku mladih, ali mobilnost kao takva, jedna civilizacijska tekovina i kao što će neki odlaziti, neki će i dolaziti. Ali hajde da tom predznaku damo pozitivan u smislu većeg dolaska. Digitalizacija je sigurno naša sudbina i o njoj ne treba govoriti samo kada su teška vremena u izazovima pandemije, nego to je nešto što je, ja bih rekao, standard u komunikaciji. Naučna izvrsnost podrazumeva internacionalizaciju, pristup naučnoj infrastrukturi i resursima, kao jedna vrlo važna tekovina racionalnog utroška sredstava tamo gdje je država bila na centralnom nivou ili na nivou autonomne pokrajine Vojvodine ili na kraju fakultet, učestvovao u nabavci opreme. Ta oprema nije samo privilegija njih, nego i svih drugih koji žele sa tom opremom da daju svoj doprinos u naučno-istraživačkoj delatnosti. Podrška međunarodnim cross-kulturnim i interdisciplinarnim projektima, jačanje saradnje nauke i privrede i naravno ono što možda posebno želim naglasiti je uključiti nauku u pronalaženje odgovora na društvene izazove. Samo jedan od tih izazova je formiranje, nadamo se, Instituta društvenih nauka koji će ukupno našu zbilju različitosti kulturnih, nacionalnih, verskih i drugih identiteta na kraju i vrednosti kojima stremimo kao pojedinci, ali kao i organizovane ljudi organizovani u određene grupe, zapravo dati zajednički u jednoj sinergiji ideja u smislu progresa razvoja autonomne pokrajine Vojvodine.